Dosta se spekulisalo ko će sve ući u 6. sezonu najgledanijeg realitija u regionu. Najavljen je ulazak njih 50, a sada se i Pink oglasio i objavio i spisak učesnika koji će morati da ispune veliko očekivanja publike kako bi nam omogućili najbolju sezonu do sada. Kroz 5 sezona Zadrugu je pratio milionski auditorijum širom regiona i ovaj reality postaje pravi internet fenomen, a sada je sve spremno za Zadrugu 6, čiji početak je zakazan za petak 9. septembar 2022. godine u 21 čas. Produkcija najpopularnijeg realitija je tokom prethodna 2 meseca radila na pripremi nove sezone, koje će doneti nove, intrigantne učesnike, nove zadatke i potpuno novu zadrugu. Kao i za prethodnih 5 sezona, i za Zadrugu 6 vlada veliko interesovanje, kako publike, tako i medija, koji su u proteklom periodu spekulisali ko će biti učesnici nove sezone. Produkcija televizije Pink ove godine je misterioznija nego ikada, ali su neka imena potvrđena. Veteran reality programa Miroslav Miki Đuričić bio je prvi potvrđeni učesnik Zadruge 6, a odmah za njim i Kristijan Golubović i Lepi Mića, a njima će se pridružiti i Jovana Tomić-Matora, Nikola Grujić-Gruja, Ana Spasojević, Nenad Lazić-Neca i njegov brat blizanac Predrag Lazić-Peca, Marko Petrušević-Petrući, ali i nova lica: Anita Stanojlović, Ivan Nešković, Jovana Korbar, Marko Stefanović, Dijana Durlević, Marko Smiljić, Sofija Una-Minić, Anđela Ilić, Ivan Dragić, Sandra Bakša, Nikola Sretenović, Super Cveta, Blažo Petrić, Danijel Denić, Branko Gerov, Bilal Brajlović, Miloš Petkovski, Stefan Radić, Aleksandar Kerić, Valentina Stanković, Damir Tepavac, Boža Jones, Tamara Nikolić, Snežana Bogdanović, Strahinja Trajkovski i Anastasija Bojanović. Ipak, imena svih učesnika koji će se useliti u Belu kuću gledaoci će saznati upravo na spektakularnoj ceremoniji otvaranja Zadruge 6 u petak 9. septembra od 21 čas. I u novoj 6. sezoni gledaoci će uživati u impresivnom kompleksu Zadruge. Učesnici će biti smešteni u Belu kuću koja će imati drugačiji interijer. Slobodno vreme provodit će u pubu, svoja razmišljanja će deliti sa drvetom mudrosti u Rajskom vrtu. Žurke i proslave će biti organizovane u noćnom klubu, kazinu, dubiozi i šiša baru. Vođa će sa omiljenom osobom spavati u hotelu. Sve neophodne stvari moći će da kupe u prodavnici. Nadmetaće se u raznim kreativnim zadacima i igricama u pozorištu i sportskoj sali u okviru Palate Milenija, a kako je vlasnik i glavni i odgovorni urednik televizije Pink Željko Mitrović najavio, u ovoj sezoni očekuju nas i neki novi noviteti i velika iznenađenja. Nove učesnike Zadruge 6 pratit će 150 kamera, 3 Spider sistema i 8 dronova, a zahvaljujući svim najnovijim tehničkim dostignućima, gledaoci će moći da prate svaki aspekt njihovog života u realitiju. Kao i prethodne sezone i tokom Zadruge 6, gledaoci će moći da, pored direktnih uključenja i emisija na televiziji Pink, prate dešavanje u realitiju na 4 kanala Zadruge Live. Zahvaljujući ovim kanalima, gledaocima je omogućen potpun uvid u sva turbulentna dešavanja u Zadruzi. Pored toga, na svakom od 4 kanala prikazane su druge lokacije, što gledaocima pruža priliku da biraju koja situacija im je interesantnija i koje učesnike žele da gledaju. Stoga, vreme je da ponovo zajedno uplovimo u još jednu najnoviju 6. sezonu Zadruge.